Penzionerske kartice fond izrađuje za sve penzionere koji su pravo na penziju ostvarili u Republici Srbiji u skladu sa pravilnikom o penzionerskoj kartici. Identifikacione kartice na nivou filijale dobit će 65.000 penzionera, a na teritoriji grada Užica 20.000. Penzionerske kartice su lični dokument svakog penzionera kojim on dokazuje svoj identitet. Na penzionerskim karticama se samo vidi ime i prezime penzionera. Na taj način je zaštićen lični podaci svakog penzionera. Dokazivanje penzionerskog statusa do sada se ostvarivalo korišćenjem penzionog čeka gde su bili istaknuti lični podaci, a sa upotrebom identifikacionih kartica obezbeđena je zaštita podataka o ličnosti. Kartice će biti prvo podeljene zatečenim korisnicima penzija, a potom i novim korisnicima koji su uključeni u isplatu posle 26. februara 2018. godine. Ovom prilikom pozivamo sve Ovom prilikom pozivamo sva preduzeća i radnje u našem gradu da našim korisnicima, penzionerima omoguće određene popuste i da na osnovu ovih kartica oni mogu dokazati svoj identitet i ostvariti to pravo na popust. Kako bi se podela kartica realizovala što racionalnije, u filijali su obrazovane jedinice u opštinama Zlatiborskog okruga. Svim korisnicima neophodna je lična karta ili pasoš da bi preuzeli karticu, a porodični penzioneri, staratelji i hranitelji prilikom dolaska po penzionu karticu trebalo bi da ponesu posljednji ček od penzije ili izveštaj korisnika iz banke.